U proceduri donošenja odluka od značaja za opštinu, ključna karika za utvrđivanje predloga je opštinsko veće između radnih tela i skupštine. Tako je na novoj sednici utvrđen niz odluka bitnih ne samo za rad lokalne samouprave, već i za ukupan javni sektor, jer je većina tačaka dnevnog reda posvećena planovima i programima rada svih opštinskih javnih preduzeća i ustanova, kao i mesnih zajednica. Osnova za rad i projektovanje u predstojećoj godini je opštinski budžet. Tako su članovi veća, pored rebalansa za tekuću, utvrdili predlog odluke o budžetu za 2010. godinu. Na osnovu procene i u skladu sa državnim smernicama, novi budžet je na nivou ovogodišnjeg, 1.800.000.000. U strukturi rashoda pozicije socijale i investicija su pojačane, a u prihodima pozicija izvornih prihoda, što je u skladu sa strateškim ciljevima opštine, prilagođenim opštom ekonomskom okruženju koje je u delu 2010. godine određeno kao krizno. Zato je u narednoj godini planirano oslanjanje na prihode koji se mogu obezbediti iz sopstvenih izvora, jer se na njih može uticati. Transferi iz republičkog budžeta podložni su jednostranim odlukama. Razvojni fondovi, domaći i strani, jedan su od realnih pravaca za realizaciju lokalnih projekata, kao i ekonomski isplativi kreditni aranžmani. Pored ove ključne odluke, opštinsko veće je utvrdilo i više predloga operativnih odluka kojima se usklađuje opštinska normativa sa novim zakonima.